Dobar dan, pratite vijesti u 6. U naslovima dana izdvajamo. U toku vještačenja osnovnog državnog tužioca i sektora za kriminalistiku Centra bezbjednosti zbog požara na Žvinjama. Preduzeće Čistoća preduzima sve mjere kako bi sanirali dijelove deponije Tisove grede i spriječili nastajanje požara. U Herceg-Novskom domu zdravlja bilježe porast novozaraženih od koronavirusa. Fudbaleri Igale igraju drugu pripremnu utakmicu protiv ekipe Podgorice. Očekuje nas promjenjivo oblačno vrijeme u južnim predjelima prije podne sa dužim sunčanim periodima. Požar na Žvinjama koji je buknuo u nedjelju, tek je jutros u 7 sati u potpunosti ugašen, kazao je u Novskom jutru radio televizije Herceg Novi komandir službe zaštite i spasavanja Zlatko Ćirović. U toku je vještačenje osnovnog državnog tužioca i sektora za kriminalistiku Centra bezbjednosti, a uskoro će biti poznat uzrok požara i odgovorno lice. Požar koji je izbio u selu Žvinje pokazao je da se novski vatrogasci mogu osloniti na sopstvene i snage svojih kolega, mještana i lokalnih privatnika, ali veoma malo i na državu čije procedure otežavaju reagovanje u vanrednim situacijama. Ja sam bio taj dan na terenu. Kako ide procedura? Procedura ide da ja moram da siđem sa požara, da odem do kancelarije, da podnesem zahtjev direktoratu za zaštitu i spašavanje, da mi je potrebna pomoć, da oni taj zahtjev proslijede Ministarstvu odbrane, da Ministarstvo odbrane odobri svoje vazduhoplove i kaže direktoratu da su odobrili i oni to šalju. Ja sam rekao, ja nemam vremena da se bavim tim stvarima. Ja sam rekao, ove situacije treba da izbjegnu birokratiju. Tokom požara u nedjelju, kolege iz Hrvatske ponudile su pomoć i kanadere, međutim još jednom se ispriječila procedura, kaže Ćirović. Ponudili su svoju pomoć, međutim procedura nalaže da se prvo resursi na nivou države iskoriste. Kako nisu ti resursi na nivou države iskorišteni, kanaderi iz Hrvatske nisu mogli da naprave let na područje koje je bilo opožareno, građani očekuju da se to završi veoma brzo, što je prosto nemoguće. I ti kanaderi i ta avijacija, kad naleti, ona oblači samo taj dio požara. Znači, na svaki požar tipa ovoga kao što je bio na Žvinjama, mora se nogom ući na opožareno područje. Uz hercegnovske vatrogasce na Žvinjama su bili i pripadnici policije koji su utvrđivali uzrok požara. Dana 3.7. u 10.40 časova dežurnoj službi Centra bezbjednosti Herceg Novi prijavljeno je da je došlo do požara u naselju Žvinje, kojom prilikom je upućena odjeljenje policije uniformisanog sastava i izašli su na lice mjesta inspektori kriminalističke policije radi utvrđivanja uzroka požara i sagledavanja činjeničnog stanja na samom licu mjesta. U toku je vještačenje osnovnog državnog tužioca i sektora za kriminalistiku Centra bezbjednosti, a detalji istrage bit će uskoro poznati. Mogu da se izjasnim da je izviđaj u toku sa nadležnim osnovnim državnim tužiocem ovdje u Herceg-Novom, kojom prilikom su preduzete sve izviđajne mjere i radnje u skladu sa zakonskom regulativom. Kada se završi vještačenje koje je u toku, znaće se tačan ishod i konačan rezultat u odnosu na eventualno lice koje je izazvalo ovaj požar i njegovu materijalnu krivičnu odgovornost. Tadić je, kao i komandir službe zaštite i spašavanja, uputio apel građanima da se pridržavaju odluke o zabrani loženja na otvorenom i vode računa kako ne bi dolazilo do ovakvih situacija. Ministar unutrašnjih poslova Filip Padžić otvorio je u Kumboru regionalni ekspertski sastanak za borbu protiv sajber i tehnološki olakšane trgovine ljudima u cilju seksualne eksploatacije, uključujući i djecu u zemljama jugoistočne Europe. Na strateškom i operativnom planu Crna Gora pokazuje ozbiljan pristup ovom problemu, a od početka godine identifikovano je 9 žrtava trgovine ljudima. Osim spriječavanja i istraživanja slučajeva trgovine
trgovine ljudima, cilj je da se u najvećoj mogućoj mjeri zaštite žrtve, istakao je ministar Radžić. Budući regionalni centar za izgradnju kapaciteta u oblasti sajber bezbjednosti za Zapadni Balkan imaće veliki značaj za unapređenje kapaciteta i znanja službenika. Ministar Radžić očekuje da će skup u Kumboru biti dobra prilika za razmjenu iskustava i praksi u cilju dalje borbe protiv trgovine ljudima. Službenici saobraćajne policije su tokom vikenda na crnogorskim putevima evidentirali 48 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 9 osoba zadobilo teške, a 11 lake tjelesne povrede. Podnijeli su 145 prekršajnih prijava, izdali 1229 prekršajnih naloga, oduzeli 15 pari registarskih oznaka i isto toliko vozila isključili iz saobraćaja. Zbog vožnje pod dejstvom alkohola, 36 vozača je lišeno slobode, saopštili su iz uprave policije. Nakon požara 2020. na privremenom odlagalištu Tisove Gerede, preduzeće Čistoća preduzima sve mjere kako bi sanirani dijelovi deponije ostali pod kontrolom. U tom cilju, narednih dana planirano je tamponiranje i nasipanje ovog terena. Radnici preduzeća Čistoća rade na pripremama za nasipanje deponije Tisove Grede. Ove aktivnosti su neophodne kako bi se spriječili mogući požari koji su u prethodnih godina izbijali na jedinom odlagalištu otpada na području naše opštine. U tom komunalnom otpadu imamo i organski otpad. Taj organski otpad stvara eksplozivne gasove. Mi smo u situaciji da imamo stalno ispuštanje tih eksplozivnih gasova i u jednom dijelu koji nije saniran dolazi do dimljenja jer postoji vatra ispod toga. Da bismo to preduprijedili, ušli smo u pripremu i vrlo brzo, nadam se za koji dan, moći ćemo da odradimo taj dio saniranja, to jest pokrivanje, pravljenje prvo brane prema velikom dijelu gdje imamo komunalni otpad i kompletno pokrivanje toga dijela gdje su stvoreni ti opasni gasovi. Aktivnosti su trenutno usmjerene na prevoz materijala koji je potreban za saniranje. Možda 5-6 dana imat ćemo potpuno pod kontrolom, nadam se, situaciju, jer dosta je blizu ovoga dijela koji je još uvijek gdje se odlaže i gdje se dnevno zastire pokrivkom. Znači, dnevno zastiremo ono što se dovozi. Trenutno se na ovom odlagalištu na dnevnom nivou deponuje do 75 tona komunalnog, neopasnog građevinskog i kabastog otpada. Da bi imali neki uporedni podatak, prethodne godine, sezona 2021. godine, odlagali smo u julu i avgustu mjesecu, u onim najjačim terminima, do 115 tona. Znači da imamo povećan priliv komunalnog otpada. U saradnji sa opštinom bit će izdvojena potrebna sredstva za nasipni materijal, kako bi privremeno odlagalište bilo bezbjedno za korišćenje i u narednim godinama. U Hercegnovskom domu zdravlja bilježe porast novozaraženih od koronavirusa. Testiranje obavljaju PCR testovima, a očekuju i isporuku brzih antigenskih. Shodno novonastalim okolnostima, produžen je i rad COVID ambulante. Samo prije dvije nedelje usluge COVID ambulante bile su svedene na minimum. Brojka od 39 novozaraženih od ovog vikenda upozorava da se borba sa COVID virusom nastavlja. I dalje se testira manje u odnosu na prosjek koji je bio u januaru i februaru. U Domu zdravlja trenutno imaju PCR testove, a očekuju i isporuku brzih antigenskih. Očekujemo danas u toku dana ili već sutra da nam stignu i brzi testovi iz Montefarma, pa ćemo onda moći i njih da stavimo u upotrebu, ali za sada testiramo PCR testovima. Ali također iz privatnih laboratorija na svakodnevnom nivou nam dostižu podaci osoba koje su testirane i brzim testovima kod njih u njihovim uslovima, tako da evo, nadamo se da dolaskom tih brzih testova ćemo imati neku malo, da kažem, bolju sliku, jer ipak PCR se čeka nekada i po dan i po.
Kada ovaj period poredimo sa istim od prošle godine, imamo povećanje broja oboljelih i situaciju koja nije iznenađenje. Turistička sezona je krenula, ljudi su spustili onako sve zaštitne barijere koje su imali, odnosno ne primenjuju se više opšte mere koje smo primjenjivali mnogo intenzivno prošle godine u ovo vreme. Također prošle godine u ovo vreme smo započeli tu masovnu imunizaciju, pa je bilo dosta imuniteta onako i kao posljedica same vakcinacije uz normalno poštovanje tih opštih mera prevencije. Omikron koji je bio dominantan u januaru i u februaru mesecu je, mogu da kažem slobodno, ne ostavlja nikakav neki veliki, odnosno dugotrajni imunitet, i onda Crna Gora je tada bukvalno izgorela i svi su nekako bili oboleli, svi su negde pomislili to je to. Međutim, taj soj zaista nam ostavlja onako jednu slabu zaštitu, to imamo potvrđeno i studijama. Tako da je ovo bilo stvarno za očekivati. Još uvijek nema podataka o povećanju broja hospitalizovanih, ali doktorka Zgradić smatra da je rano govoriti o tome, jer se porast broja novozaraženih bilježi tek od prošle sedmice. Ne znači da bi trebalo da budemo relaksirani, nego da treba ipak da vodimo računa, jer i u slučaju kada su slabije varijante u pitanju, ako imamo veliki broj novo obolelih, onda tu uvek postoji i veća šansa da bude veći broj hospitalizovanih i veći broj i umrlih. Tako da već negde najavljeno je zapravo i od aprila meseca se aktivno priča o tome da se očekuje četvrti talas u septembru mesecu. Međutim, ovde kod nas malo ranije dolazi do povećanja broja slučajeva, jer mi smo i turistička država. Doktorka Zgradić ističe da imaju zvaničnu preporuku da osobe starije od 65 godina i imunokompromitovane su prime i četvrtu dozu vakcine. Podsjeća da je COVID ambulanta otvorena od 8 do 11 i od 17 do 20 časova. Roditelji ili staratelji od juče centrima za socijalni rad mogu predati prijavu za ostvarivanje prava na dječji dodatak, a kako je ranije saopšteno iz Ministarstva rada i socijalnog staranja, to davanje isplaćivaće se isključivo putem pošte Crne Gore na adresu prebivališta djeteta, pišu vijesti. Takav način, kažu u udruženju roditelji, apsolutno je neprihvatljiv u 21. vijeku, posebno imajući u vidu da su pravo na dječji dodatak do sada imali mališani do navršene 6. godine, a da su njihovi roditelji, odnosno staratelji, mogli da izaberu način isplate na račun u banci ili putem pošte. Iz ministarstva tvrde da isplata dječjeg dodatka treba da se vrši isključivo preko pošte Crne Gore, pošto ne postoji drugi mehanizam kontrole da li lica koja ostvaruju prava na materijalna davanja borave na prijavljenoj adresi u Crnoj Gori. Ispostava građanskog biroa opštine Herceg Novi počinje sa radom i u Zelenici u prostorijama mjesne zajednice. Rad sa strankama će biti organizovan svakog radnog dana od 7.30 do 14.30. Ispostava građanskog biroa u Zelenici obavlja će poslove prijema zahtjeva i izdavanja potvrda o predaji i vrsti dokumentacije koja je predata, izdavanje potvrda o životu koje se mogu izdavati po standardnoj proceduri i ovjeravati zaduženim pečatom, kao i ovjeru knjige gostiju po standardnoj proceduri. Promocija knjige Kult margine autora Gorana Gocića, koja je autorizovana biografija Emira Kusturice, realizovana je kroz snimanje novog izdanja emisije Talasi kulture. Ovim je još jednom potvrđena odlična saradnja organizatora javne ustanove kulture Herceg Fest i radiotelevizije Herceg Novi. Nakon prethodnog susreta u Herceg Novom, kada je Goran Gocić promovisao roman Taji, ovjenčan Ninovom nagradom, publika u kući Iva Andrića upoznala se sa biografskim dijelom o Emiru Kusturici. Autor je dijelo stvarao u Londonu jer je knjiga bila namijenjena za englesko tržište. Dobro, dve godine kasnije oni naprave zaista jednu sjajnu izdavačku kuću koja je prestigla taj takozvani British Film Institute, mislim da to je državna kuća britanska koja se bavi filmom. I oni su, ne znam, prestigli su po obrtu i po tiražima. I ova knjiga bude najuspešnija od njihovih izdanja. Kult margine je prvo biografsko djelo o jednom od jugoslovenskih sineasta objavljeno na engleskom jeziku. To je višestruko srećna okolnost i za mene kao autora knjige koja
čije se onda ime počelo da se čuje od tamo i vamo. Engleski, naravno, je vrlo korisno ako pišete na engleskom, a onda, kažem, citatnost takvog nekog dela, možda, ma kakvo da je, čak ako možda čak i nije neka savršeno napisana knjiga, ali, kažem, ta mogućnost da publika u svetu čita tu knjigu je mnogo veća nego ako pišete na malom jeziku. Opširniju priču sa promocije knjige Kult margine u našem gradu donosimo u emisiji Talasi kulture, koja je na programu Radio Televizije Herceg Novi utorkom od 20 časova. Najstariji regionalni književni portal Hiperboreja svrstao je među top 10 knjiga za ovu godinu zbirku poezije Karatoč novljanke Ksenije Matović u izdanju izdavačke kuće Medisfera iz Beograda. Uspjeh je tim veći što je ova zbirka objavljena prije samo 2 mjeseca. Njena prethodna zbirka Obol, koja je objavljena na našem i grčkom jeziku u izdanju Ip Orfeus iz Novog Sada, doživjela je 2 izdanja, što je za poeziju kada je riječ o ovim prostorima izuzetna rijetkost. Za svoj rad dobila je 2 priznanja Podgoričkog art festivala 2019 i Udruženje književnika Branko Miljković Zbornik Niš 2020. Fudbaleri Igala u okviru priprema za predstojuću sezonu večeras u Donjoj Gorici igraju protiv ekipe Podgorice. Naredna pripremna utakmica biće odigrana u Trebinju, gdje fudbaleri Igala gostuju ekipi Leotara. Prvi dio priprema za predstojeću sezonu druge fudbalske lige igrači Igala obavljaju na Solilima, dok će drugu polovinu jula provesti na Zlatiboru. Trenira se 2 puta dnevno, radimo marno i nadamo se ulasku u prvu ligu, što su ambicije kluba. Stiglo je par pojačanja u odnosu na prošlu sezonu. Mislim da dobro treniramo i da smo u dobroj formi. Danas nas očekuje druga pripremna utakmica protiv ekipe Podgorice, koja je do juče bila prvoligaš, ali se sam okolnost ispala u drugu ligu. Nadamo se pobjedi, ako ona nije bitna, jer je ovo svakako pripremni period. Ali ne možemo dati 100% zbog toga što smo umorni, teško su nam noge, iscrpljeni smo zbog priprema koje dodatno težavaju vremenske prilike, velike su vrućine i treniramo po 2 puta dnevno. Naredna pripremna utakmica bit će odigrana u Trebinju, gdje fudbaleri Igala gostuju ekipi Leotara. To je bila do sada član prve lige Bosne i Hercegovine, jedna kvalitetna ekipa i očekujem da ćemo već do subote, da će nam biti malo lakše, da ćemo steći malo više forme, malo više kondicija, ćemo biti odmorni za tu utakmicu. Sezona druge lige počinje 14. avgusta, a Igalo u prvom kolu dočekuje Nikšić. Očekuje nas promjenjivo oblačno vrijeme u južnim predjelima prije podne sa dužim sunčanim periodima. Ponegdje se očekuje i slaba kiša, na sjeveru moguće već tokom jutra. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Od sredine dana u sjevernim, a krajem dana ili u večernjim satima i u ostalim predjelima umjeren do jak sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha od 13 do 25, a najviša dnevno od 22 do 35 stepeni. Pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje i u narednih nekoliko dana.
Na kraju vas još jednom podsjećamo na vijesti dana. U toku vještačenja osnovnog državnog tužioca i sektora za kriminalistiku Centra bezbjednosti zbog požara na Žvinjama. Preduzeće Čistoća preduzima sve mjere kako bi sanirali dijelove deponije Tisove grede i spriječili nastajanje požara. U Herceg-Novskom domu zdravlja bilježe porast novozaraženih od koronavirusa. Fudbaleri Igale igraju drugu pripremnu utakmicu protiv ekipe Podgorice. Očekuje nas promjenjivo oblačno vrijeme u južnim predjelima prije podne sa dužim sunčanim periodima. Uvaženi gledalci, toliko u vijestima u 6. Ostanite uz naš program i od 20 časova gledajte emisiju Talasi kulture koju uređuje koleginica Vitka Vujnović. Želimo vam prijatan ostatak dana.